Ugovore o izvođenju radova potpisao je danas načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš sa predstavnicima kompanije Energotehnika Doboj i Steel Gips Prnjavor. S pomoć vlade Srbije i vlade Republike Srpske obezbijedili smo iznos od 100.000 maraka. Razliku sredstava će opština obezbijediti iz budžeta i ukupna vrednost investicije biće nešto više od 160.000 maraka. Danas su potpisana dva ugovora, to je prije svega za zamjenu grijanja i hidranske mreže sa firmom Energotehnika iz Doboja. Vrednost te investicije je negdje preko 61.000 maraka, a drugi je sa firmom Steel Gips iz Prnjavora. Vrednost investicije na okolnom uređenju ovog objekta je također nešto iznad 61.000 maraka i evo u narednih 15 dana kad protekne žalbeni rok biće potpisani ugovor za zamjenu stolarije na ovom objektu. Zajedno sa zamjenom stolarije vrijednost radova u osnovnoj školi Meša Selimović u naseobini Lišnji biće nešto više od 160.000 maraka. Posao kompanije Energotehnika iz Doboja biće da uradi grijanje na čvrsto gorivo, u ovom slučaju drva, dok će se kompanija Steel Gips iz Prnjavora pobrinuti za fasadu. Mi smo dobili jedan interesantan ugovor koji se odnosi na instalaciju centralnog grijanja sa kotlovnicom. To je jedan rutinski posao za ovu firmu. Znači, mi očekujemo odmah poslije prestanka nastave, a to je znači negdje tamo oko 20. juna, da ćemo krenuti sa radovima i za neki do 30 dana mi ćemo da taj posao uspješno da završimo. U planu je znači isto kad bude raspust da krenemo sa radovima, izvodit se termoizolacija sa mineralnom vodom od 10 cm, završni sloj će ići silikonska fasada, radove ćemo izvesti u skladu sa propisima. Kada prilike počinje? Pa vjerojatno početkom 7. mjeseca, tako čim se završi škola, počet ćemo sa montažom skele. Je li ovo zahtjevan posao, koliko vam treba vremena? Pa nije, treba nam otprilike nekih 20 radnih dana. U centralnoj osnovnoj školi Meša Selimović naseobina Lišnja sagrađeno je 1974. godine. Presrećni su što će 169 učenika od 1. do 9. razreda od septembra nastavu pohađati u toplijem i novijem ambijentu. Veliki dan za našu školu i za naše malo mjesto naseobinu Lišnju. Dva ugovora su potpisana ovdje sa izvođačima radova, sa direktorima. To će biti velika stvar jer će olakšati rad škole, znači omogućit će bolje uslove kako učenicima, tako i nastavnicima. Ova škola ima i svoje tri područne škole. U Lišnji pohađa 32, u Mujincima 18, a u Otpočivaljci svega 4 đaka.